Govorimo o školstvu, a sada je vreme za, za škole i danas je jako uzbudljivo u školi Prokopović. Naime, srednja škola prvi put po novom zakonu polaže maturu na pravi način. Jel da, je, profesore, Prokopović zaključeni u sefu, je tako, sve to. Jako je uzbudljivo dramatično, ali mi ćemo sada da govorimo u visokoj školi Prokopović, zapravo o Niškoj poslovnoj školi strukovnih studija. To je pun naziv, a reč o visokoj školi. Najprije, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. I na, na, na samom početku da, da, da kažemo nešto istorijatu. Koliko dugo postojite, šta... Ja mislim da čitav jug Srbije, a saznaći, ja verujem, i sever Srbije zna kad se kaže Prokopović asocijacije na srednju i visoku srednju, školu. Da, da. Evo ovako, srednja škola postoji uh, dugi niz godina, to uh, ove godine će desta generacija da uh, počne sa upisom a kada za to bude bilo vreme tamo negde oko kraja, kraja juna. Danas se položu materijski ispiti po novom zakonu prvi put bezbednost na najviše mogućim nivou i tako dalje i tako dalje. A imate vi no, iskustva? ja da, sad. Desetogodišnje iskustvo nije malo. Da, što se tiče uh, Niške poslovne škole strukovne studija, ona je dobila licencu juna mjeseca 2015. godine i mi smo počeli sa upisom prve generacije studenta 2015. – 2016. godine. Tako da će ova školska godina biti praktično upis četvrte generacije, odnosno to znači da će ove godine, tamo negde krajem augusta, oni studenti koji su bili redovni u svojih obaveza i dobijati svoje diplome. Ono što bi bilo interesantno, vjerojatno, za gledalci, jeste da na sajtu škole mogu da nađu i broj e, licence, odnosno ove, akreditacije, tako da se validnost akreditacije i studijskih programa koji se obuhvaćeni akreditacijom ne dovodi u pitanje Jer, se to, jer je to stavljeno na uvid javnosti i nije nekakav problem. Jako je važno za naše ljude. Pa znate Jasno, sami kroz šta je sve ova Srbija u vreme tranzicije prošla, koliko je bilo škola. I nažalost taj broj ta tranzicija škola... i dan danas traje. I dan danas. Da. Ja znam koliko je samo škola bilo, koliko poslovnih, večernjih, ne, ja ne znam kakvih. E, taj broj sada posle mnogo godina, posle aktivnijeg gučeće ministarstva proste je mnogo, mnogo smanjen, ali ljudi jednostavno žele to da vide pre nego što zakucaju na vaša vrata. A drago mi je da na e, sajtu ukucate, ukucate škola Prokopović, pretraživač odnog građana. www.edu.rs E, da. Može i tako, ali pokazat će se i na ovom pretraživaču mi uglavnom to. Da, da, da. I odmah vidite, vidite šta i kako je. Dobro, a što kažete, ta tranzicija traje i dalje. Pa, I dalje hoćete da ima škola koja je ovako? Ne, nisam mislio na školstvo, mislio sam nažalost na pa, uh, kompletno društvo. Mm. Uh, problemi, tranzicijalni uh, problemi oko zapošljavanja, oko promene strukture zaposlenih, oko toga da, nažalost, uh, bilo je uh, dosta toga i dok je razvijeni sve išao napred, mi smo nazalo, išli nazad i pri tome čak i dodavali gaz. Međutim, to se sada promenilo i zadnjih godina vidimo kako zaposlenost idu u dobrom pravcu, tako da ja se nadam da će sve manje i manje ljudi odlaziti iz ove zemlje, a da će neki dobijati želju da se vrate. Jako mi je, profesor, drago što ste to upravo pomenuli. Jako je važno da ta mladost, da zaustavimo taj, taj, taj odlazak mladih, a da dobiju šansu ovde da, da, da rade, da, da, da imaju prvo sve škole, a kasnije i da Da, da završite školu i da rade. Pa sa dolazkom stranih investitora mislim da će se ta tendencija nastaviti da će biti sve manje nezaposlenih, a da će sve manje ljudi ići u Nemačku i druge razvijene zemlje, Norvešku i tako dalje tako dalje. Jer ako svi oni odu, ako će onda ovdje ostati? na tome, naša budućnost mora da bude ovde, a ne tamo negde vani. Lepo je, a sa vani da sarađujemo sa, sa njima. Ono što ja znam to je da imate kontakte sa stranim fakultetima, univerzitetima, školama, da dopunjujete, razmenjujete iskustva, znanje, tako da i mi ovde u Srbiji definitivno imamo sve uslove da jako kvalitetno završimo školu, da pratimo to što se u Belom svetu, naprednom Belom svetu, dešava i sada, kada kažemo Niška poslovna škola strukovnih studija, mislimo na koje smerove. Da, to je ono što, što gledalci očekuju, da čekuju šta to naši sršeni srednje školci mogu da upišu i da završe. Ovako, mi e, imamo četiri akreditovna studijska programa. Prvi, odnosno, ne, ali ne i najvažniji, e, moraju da imaju neki redosled, je li tako? Pomenuo bih kao prvi bankarsko i berzansko poslovanje. Zatim, e, turizam i gosteljstvo. Zatim, komercijalno poslovanje koje je više okrenut marketing, je li tako? I e, četvrti bi bio računovodstvo i e, revizije. Pri tome, I svaki od ovih studijskih programa je akreditovan za 30 polaznika. Znači, 30 po studijskom programu, što ukupno iznosi 120 na sva četiri studijska programa. Također, mada sada nije vreme za upis na specijalističke studije, imamo i dva akreditovana programa mm. na specijalističkim studijama. Jedan se odnosi na, jedan studijski program se odnosi na turizam i ugostiteljstvo, a drugi na trgovinu i marketing i Oba ova specijalistička programa takođe trebaju da obuhvate po 30 aplikanata, odnosno 30 polaznika. Ono što bih hteo da istaknem jeste da je naš koncept od osnivanja bio okrenut ka nečemu što se posljednjih godina popularizuje ovdje u našoj zemlji, to je dualno obrazovanje. A, ogromna većina naših polaznika je u stvari u radnom odnosu i zauzimaju pozicije već, to su dakle stariji, e, starije osobe, mali je broj, nažalost, onih studenta koji su samo što su završili srednju školu. A, mi to želimo da promenimo i a, nudimo sada jedan novi koncept koji obuhvata ono što premijerka Brnabić i a, predsjednik Aleksandar Vučić zagovaraju i bore se svim silama da se uvede dualno obrazovanje, na sljedeći način. Dakle, u kontaktima sa našim poslovnim partnerima iz Grčke uspeli smo da izboksujemo da e, naši aplikanti mogu da obavljaju stručnu praksu u Grčkoj tokom letnje pauze. Dakle, od juna mjeseca do oktobra mjeseca u Atinskoj regiji i na Ostrvu Santorini nakon obavljene stručne prakse za koju bi bili normalno i plaćeni, imali bi besplatan smeštaj i hranu, a bili bi plaćeni, imali bi odgovarajući džeparac za poslove kojima bi se bavili i nakon završene ove, te stručne prakse, oni bi predavali dnevnike stručne prakse profesorima koji su angažovani za praćenje i sprovođenje te iste prakse, a s druge strane dobijali bi certifikate koji bi predstavljali praktično jedan vid preporuke ili recommendation za one koji će ih sutra zaposti. Dakle, u preporukama bi stajalo za koje su se veštine oni obučili tokom trajanja prakse i na koji način su spojili ono što su naučili u teoriji i ono što su naučili obavljajući praktične delatnosti u odnosu na ono što im pružaju njihovi budući poslodavci u Grčkoj. Boga mi uh, to jako simpatično zvuči, još malo ćemo da se zadržimo oko tog pitanja. Dakle, eh, tridesetak polaznika, studenta na smeru turizam i turizmologije. Ne, ne, ne i, svih, za svih, za, i svih studijskih grupa. I svih program. studijskih grupa. Da, neće pa, se... Pa gde nađe se? Atinsko oblast i Santorini, najljepše ostrvo u Grčkoj. Uh, Svaka smo, vam čast, mislim. Tako smo ovaj, uspeli, zahvaljujući na, uh, saradnje sa uglednim e, biznismenima iz Grčke da to ove, ostvarimo i to će biti e, realizovano od kraja maja naredne godine, od 2019. godine i normalno važit će samo za one studente koji nisu u radnom odnosu. Pri tome da vam kažem, 98 procenata onih koji trenutno su na našoj školi su u radnom odnosu. Što, profesor, i nije tako loše, jer on, ako radi u banci kao referent, kao neki stručni saradnik ili šta, e, ima živu stvar a može taktično, da implementira svo znanje iz Tako škole je. iz kabineta u, u, Tako, u banci. Da. I to je dobra stvar, ali ovo je ekstra kako privuci privuci mlade uh, mlađi kadar, odnosno mlađe studente kako bismo ovaj uh, uspeli da uh, nastavu učinimo uh, zanimljivijom i istovremeno da uh, dakle privučemo tu mlađu generaciju jer uh, uh, taj koncept koga smo imali, on nije površan da e, imamo praktičnu mentorsku nastavu za ove koji su postojeći studenti. Dakle, pošto su u radnom odnosu sa potvrdama koja donosi iz svojih firmi, mi smo bili prinuđeni da nastavu organizujemo petkom, subotom i nedeljom odnosno u vreme kada su oni slobodni od svojih radnih obaveza. E, taj koncept se pokazao ispravnim i e, do sada je donosio rezultate. Međutim, želimo da o, e, primjerimo ovo dualno obrazovanje na način na kako ga zagovaraju i premijerka i predsjednik, odnosno da to bude neko redovno školovanje, a da se letnja, kroz letnju praksu u stvari ostvari to dualno obrazovanje. I letnje prakse, ni manje, ni više nego u Atomskoj regiji i Santorini. E, ja da, kad o... imam onaj zdravka Čolića, <laughs> <laughs> zovu ga o... Santorini, Ozar se nismo, ja ne mogu da se sjetim dalje, ali upravo je ta slika. Koliko to mladim ljudima samo može da znači? Jedno iskustvo, jedan boravak u multijetničkoj sredini, a sigurno je da neće Srbi da budu jedini na praksi tamo u Grčkoj, da njima popune neka mesta, jer i kod njih su neki godišnji odmori, a pritom steknu nova znanja u zemlji Evropske unije, gde su zapravo Na, na snazi ti zakoni koji će i kod nas za par godina, ja se iskreno nadam. Jedini uslov koji će se od njih tražiti jeste dobro poznavanje engleskog jezika. Eto, a što se tiče ove vaše opaske vezane za turizam, da će one koji su na turizmu, ne samo koji su na turizmu, nego i koji se bave bankarskim i berzanskim poslovima, koji se bave o, računovodstvom, financijama, moći će o, marketingom, dakle, ne samo u turističko-ugostinskim objektima, nego i u bankama, u raznim preduzećima, moći će da se ostvare kroz tu stručnu praksu i da, kažem, dobijamo povratnu informaciju kroz uh, ove preporuke koje oni dubi, budu dobijali nakon izvršene stručne prakse. I da se, Boga mi, jednog dana vrate, ma da, ako ostave dobar utisak od poslodavca, Grci ne mare mnogo, dalje je to Grk, jedan, drugi, treći, ako mu je dobar radnik, ma njemu je važno da ostane. Znate, da kako, se vrate, koridor, ako budu dobri... Koridor 10 je ovaj, pri kraju i da će Bog da se ove godine završi. Odavde, od, iz Niša do, do Soluna je četiri sata vožnje. Pa Prema tako. tome, nije to ni tako daleko. A u svakom slučaju je mnogo bliže od Nemačke, Norveške, Danske, Finjske i tako dalje, eh? tako dalje. No, ovaj, u pravu ste, mi bi svi voljeli da se one vrate i da ta pozitivna iskustva donesu uh, Grci, E, nisu nešto e, mnogo vredniji od nas. Nisu nešto ni mnogo pametniji. Ali mi moramo da napravimo sistem i da taj sistem funkcioniše, bar na način kako funkcioniše u Grčkoj. I onda će naše plate biti onako kako o, i dolikuje, odnosno, bit će bar na nivou grčkih plata. 700-800 do 1000 evra, nadamo onako, se. prosek. Ne bi imali ništa mi protiv. Dobro, za turizam ima posle i u Nišu. Juče su obelodanjeni novi podaci. posljednje četiri godine broj turista raste, broj putnika u avionskom saobraćaju. Tako će uh, se i nastaviti o... da će boli. Tako će se i nastaviti. Evo sada, vi ste često u čeru mislim tamo i sedište da. vaše visoke i srednje škole i vidi tu je ona kafići, ona dolina, kako kažu, Čajerska dolina i toliko je stranaca, u našem gradu, taj turizam... Više ima stranih tablica nego niških. Pošteno rečeno, kad kad prođeš, vidiš. E, pošteno bit će posle i za njih. Turizam mora da se definitivno podigne na još viši nivo, mada i kada je reč o gostiteljstvu i kada je reč o ponudi svakoj jakoj, bit će posla ovde. Ja zna... verujem duboko. Znate kako Žiko, ovaj, mi, na nama je da damo sve od sebe prvo da obučimo ljude a na državi i državnoj policiji jeste da nastave da rade ono što dobro rade u toj oblasti. Eto, podate koga je obelodanio ministar Ljajić, mislim, 13 procenata više stranih turista u odnosu na prošlu godinu. Taj podatak ide iz godinu u godinu u napred. Prema tome, Ne bi bilo za iznenaditi da se taj procenat u narednim godinama sve više i više povećava. No, ovaj, to ne treba da predstavlja neku otežavajuću okolnost. U smislu, nemamo kapaciteta, ajmo da radimo na tome da privučimo i uh, investiture koji bi sagradili nove kapacitete i omogućili uh, da se iskoristi sav potencijal koga niš ima, a ima ga svakako, i da... Uh, ti ljudi imaju gdje da dođu, imaju gdje da prespavaju, imaju gdje da šta da pojedu, da ovaj kompletna infrastruktura pa i okolna mesta, odnosno sela kroz prodaju svojih poljoprivrednih proizvoda tim ugostiteljima zažive ili još bolje žive. To je, to je taj proces, da svi segmenti društva svi budu i svi učestvuju, kako grad, tako i selo. Isto je, možda, to je projekat i oživljavanje sela. Meni se ovo jako dopada. Dakle, četiri smera u Niškoj poslovnoj školi strukovnih studija, praksa tokom leta u Grčkoj Santorini, plaćeno sve, plus džeparac i plus honorari za, za taj posao. I na kraju ovaj, izvještaj sa stručne prakse i nastavak školovanja. Evo, gledoci traže neke praktične podatke, kada je upis, kako ide upis, gde da se informiš, da li se polaže prijemni ispit, kako sve to ide, te podatke da čujemo. Dakle, sedište je u Čajiru, sedište Niške poslovne Mi škole, stresno, znaju, u Čajiru. Sve podatke na sajtu www.npss.edu.rs A što se tiče predaja dokumentacije, predaja dokumentacije tokom celog juna do e, 4. jula, a 5. jula ćemo organizovati e, klasifikacijon ispit. I nema razloga za bojazan, jer e, pružamo besplatnu pomoć oko obu, obuke e, aplikanata. E, svakog dana, svakog radnog dana od ponedika do četvrtka između 9 i 12 mogu da navrate do škole da se informišu, da dobiju sve moguće podatke, da oslušaju pripremu nastavu koju ćemo napraviti u dogovoru sa samim aplikantima, dakle, u terminima kada to njima najviše bude odgovaralo. Ne, dakle, da mi donesemo odluku ovo kad će biti, recimo, 20. 21. 22. nego sa slušaćima uvažit ćemo njihove želje, uzivamo brove telefona i zovemo one želje koje su najviše biće ponuđeno okvirnih desetak datuma. One želje koje se najviše puta budu javile, biće ti datumi. Znači, 50-ak njih je izrazilo želju da to bude, recimo, 1. jula priprema nastava iz jednog predmeta. Okej, okay, biće priprema nastava 1. jula. Uh, biće 2. jula za drugi predmet. Ako tako, velika većina aplikanata to izrazi i to ćemo uraditi na takav način. Pri tome, uh, Dakle, svak, svakog dana između 9 i 12 od ponedjeka do četvrtka vrata su otvorena i za kontakte i za, za sve moguće ove, što interesuje budući polaznik. Dakle, koliko se razumeo, evo da ponovim još jednom, tokom čitavog juna od 9 do 14 možete da skoknete do Čira na početku Čaira ono, na, na onoj raskrsnici, jel' tako? Iznad Ipsilona. Iznad Ipsilona je poslov, ovaj, e, Niška poslovna škola strukovnih studija ili ti Visoka škola Prokopović, pošto imamo srednju školu Prokopović, tu se informišemo za sve e, što je potrebno. I ono što se, što se mnogima dopasti, to je da se organizuje priprema nastava za polaganje kvalifikacijonog ispita, koji nas očekuje. 5. jula nas očekuje. Daj. Da, da. Uh... Još jedna stvar što se školarine tiče, ona iznosi 1000 eura u dinarskoj protivrednosti na dan uplate i moguće je izvršiti u 10 jednakih mezečnih rata ili onako kako polaznicima odgovara. U pojedinačnom razgovoru sa mnom kao direktorom dogovaramo se o načinu i dinamici isplate školarine. Dakle, obično to bude prilikom upisa u julu, pa onda oktobar, novembar, decembar, januar, februar, mart, april, maj, jun, svakog mjeseca, pomalo i ovaj, to e, se obavez završi. Ono na godinu dana, to će po 12.000... Od prilike 11.000... 11. 11. 11. 790. 790, kako, 11.800. Dobro, i cena u odnosu na neke druge škole, koliko zaključujem, je pa niža, pa ove, od 200 do do 500 evra. Ono što ono što je karakteristično jeste upravo da je u susret aplikantima, pa ovaj omogućavamo na drugim mjestima gledam da je to na 4 dela razbijeno, mi to radimo na deset delova, lakše i aplikantima, lakše i Ma nama. Da ne. A ove, ako se neko prihvati da ovaj, isplati u celosti, onda dobije i odgovarajući popust. E pa može, može i tako. Dobro, dakle, za kraj, još jednom, tokom čitavog juna možemo da se raspitamo, pišemo, e. dogovorit ćemo se već kada su ti, kada je ta pripremna nastava. Znači, i on... zavisiti od aplikanata sam. Da. E, samo još da reći o srednjoj školi Prokopović, mada bi ja volao Gostuđu Radmilu, direktorku, da vidimo Rada u šolići. Rada će doći narednih dana, kad e, budemo E, tako da imamo, kako je protekao dana, današnji dan. Vrlo važan. Pa da, ja, to, ja to ne znam. Ško srednja ško ško škola Prokopić ko jeste popularna. Koliko džaka ovaj pohađa školu? Uh, imamo uh, kao jednu uh, novinu, imamo i gimnaziju, odobrenje za gimnaziju. Aha. Akreditovali smo i gimnaziju. I što će biti? Uh, što se broje uh, broj poloznika tiče, On je oko 400. 400 Četiri džaka? Da. U svaka čast. A ovaj, nisu svi redovni, ima i oni koji su na prekvalifikacijama raznim i tako dalje. Da li četiri sto je tu za su, Tu su ekonomski tehničar, komercijalni tehničar, a, turistički tehničar, pravni tehničar, onda medicinski deo. A, Medicinska farmaceuti sestra. su zanimljivi. Ne, ne imamo farmaceuti. Medicinska sestra, vaspitač, opšta, opšti tehničar, zubni tehničar i fizioterapeut. To je medicinski deo i sada gimnazije. Pri tome svi polaznici slušaju zajedničke predmete, poput, recimo, matematike, fizike, hemije, jer se radi o predmetima koji su isti. I na jednom smeru i na drugom smeru, a stručne predmete slušaju odvojeno. I to ide tako. Drago mi je, direktore, da ste ovu jutro podelili vreme sa nama. Drago mi je da sve ide ono što se kaže po planu i propisu. I baš me prijatno izanadilo ova vest o stručnoj praksi za buduće studente Niške poslovne škole strukovnih studija praksi u oblast Atine i na i Santorinija. Santorinija. Tako je. Hvala još jednom. Hvala i vama. Pozdrav gledalcima. Vidimo se već i naredne nedelje kada ćemo najaviti šta je to novo u srednjoj školi Prokopovića sada. Najnovi izveštaj Automoto Saveza Srbije, kakva je situacija. Minuli dana bilo je blokada zbog protesta malinara. Da li je sada situacija na autoputevima u sebi redovna?